Među tih 60 tačaka dnevnog reda su i medijski zakoni. Njima se legalizuje vlasništvo države u medijima. Za opoziciju, organizatore protesta Srbija protiv nasilja, reč je o zakonu koji posle 25 godina Srbiju vraća na početnu tačku tranzicije. Za vlast, zakoni će pomoći još boljem informisanju građana. A United Media, u okviru koje posluju Nova i N1, poziva na odbacivanje spornih članova. Saopštava, usvajanje bi bilo presedan i dodatno degradiralo već loše stanje medijskih sloboda, te imalo štetan uticaj na pluralizam i tržišnu utakmicu. Da li se planiranim usvajanjem ulazi u novu fazu uticaja vlasti na medije i šta zakon omogućava Telekomu? Žana Bulajić. Da zakonom formalizuju sadašnju situaciju i država nastavi da preko Telekoma utiče na medije. Jer je Telekom do sada javnim sredstvima, novcem svih nas, bio tu da kontroliše medije i oblikuje javno mnenje, naročito kada je u pitanju izveštavanje o aktuelnoj vlasti. Novi zakon koji bi Telekom omogućio da i sam osniva medije bi, kažu medijski stručnjaci, bio nova ekspanzionistička faza uticaja države na medije. Predstavnici medijskih udruženja u Skupštini na sastanku sa opozicionim poslanicima da pokušaju da poprave sporne odredbe medijskih zakona. Spremili više od 20 amandmana. Nemamo apsolutno nikakve garancije da bi ti mediji koji su u vlasništvu Telekoma imali nezavisnu uređivačku politiku i da ne bi zapravo trpeli cenzuru, pritiske i upravljanje iz drugih centara moći. A sa druge strane, veoma je opasan uticaj na tržištu tog istog Telekoma koji barata ogromnim novcima, novcima nas građana i koji zapravo takođe nemamo garanciju da on neće napraviti jedno potpuni poremećaj na medijskom tržištu. Kompanija Telekom Srbije, odnosno ćerka firma Arena Channels Group, prema registru REM-a već posjeduje 24 televizije, pretežno sa sportskim i zabavnim sadržajima. Prisutni su u Euronewsu kao i Bloombergu, ali novim zakonom otvaraju se i nove mogućnosti, pa je ugovorom između kompanije Wireless Media, koja je već imala portal, a sada i sve što čini Adria Media grupu, od brojnih štampanih online izdanja i televizije Kurir i Telekoma, predviđeno da posle 5 godina saradnje Telekom može da otkupi ovu firmu Igora Žeželja. To znači da bi Telekom sljedeće godine mogao da postane vlasnik svih ovih medija. Povratak države u medije nije u skladu ni sa dokumentima koje je donela ta ista vlada. Dobit ćemo gore zato što su ostali pri svom stavu da neće da menjaju te ključne stvari koje se tiču povratka države u vlasništvo preko te jedne državne telekomunikacijne kompanije Telekom. I to je nešto što nas najviše zabrinjava. Ja moram da kažem da to nije u skladu sa strategijom. Nije važno što nije u skladu sa medijskom strategijom, ali je vlasti pred predstavnicima OEBS-a i medijskim udruženjima jasno poručila da po pitanju Telekoma i spornih zakonskih odredbi neće biti kompromisa. Iz iskustva znamo vrlo dobro da se izmene u Skupštini vrlo retko događaju i da su u suštini ono što se dogovori pre ulaska zakona u Skupštinu uglavnom bude i izglasan. Ali ajde da ostavimo i da sačekamo ovih nekoliko dana. Govori se o tome da je neki deadline 2. novembar i da onda vidimo kakvi će ti zakonski tekstovi biti u finalnoj verziji. Opozicija predlaže da dva sporna člana 39 i 41 zakona o javnom informisanju i medijima, koji legalizuju povratak države u vlasništvo medija, ostanu onakvi kakvi su u važećem zakonu. Šefica poslaničke grupe Pravac Evropa Marinika Tepić predlaže da se ne glasa za ove zakone ili da se odloži njihova primjena. Ako vladajuća većina ne odstupi, moguće su i druge opcije. Ono što možemo da uradimo, mi ćemo uraditi u parlamentu. Ali ja sam za to da ukoliko nema efekta, ja sam spreman da prvi izađem i da pozovem građane da odbranimo svi zajedno. Spremna izgleda i vlast da svim sredstvima brani medijske zakone. Ko će ih bolje braniti od predsedavajućeg odbora za kulturu i informisanje, čoveka koji novinara naziva izdajnicima i plaćenicima, koje je posle majskih tragedija i protesta Srbija protiv nasilja, televizije N1 i Novu nazvao komandno-operativnim centrima protesta, a naše novinare i urednike oficirima za vezu, koji nastavlja u istom stilu. Šolakovi mediji godinama brutalno krše zakon o elektronskim medijima i zakon o oglašavanju. Šolakove polulegalne kompanije stalno satanizuju Telekom, jednu od najuspešnijih srpskih kompanija,
koja je glavni konkurent Šolakovim piratskim medijima i kompanijama. Ovi zakoni koje sam pomenuo štite naš srpski Telekom. Nije tako dobro i srčano branio Telekom resorni ministar. Mogu da predstavim rešenja koje će u narednom periodu omogućiti da građani Republike Srbije budu još bolje informisani, zaposleni u medijima, zaštićeniji prilikom obavljanja svog posla. Prva verzija koju je čitao sa papira u skupštinskoj sali nije izgleda bila uverljiva, pa je kada je napustio skupštinu morao da to popravi u saopštenju. Neistiniti su navodi dela opozicije da predloženi medijski zakoni devastiraju medijsku scenu u Srbiji. Upravo te stranke predstavljaju glavni generator podela u našem društvu. Telekom Srbija posluje po zakonu, poslovao je po zakonu, ali u godinama vaše vlasti i vlasti vaših favorita bio vreća za udaranje SBB-a. Ova država je donela odluku da uspostavi fair uslove na tržištu, a ne kao u vaše vreme, da favorizuje poslovanje SBB-a. Ono što je zanimljivo je da se predloženi medijski zakoni uopšte ne bave državnim oglašavanjem u medijima, jednim od ključnih elemenata za fair i transparentno medijsko tržište. Demostat podsjeća da je ta oblast redistribucije državnog novca medijima i do sada bila u sivoj zoni, zbog nejasnih kriterijuma za raspodelu, pa je najviše oglasa i državnih sredstava odlazilo upravo podobnim medijima. Žana Bulajić, Televizija Nova.